Svi u Mejdan i za Mejdan kao nekada. Domaća, evropska i svjetska takmičenja. Utakmice reprezentacije, rekreacija, škole sporta i još mnogo toga. Mejdan je mnogima od nas bio mjesto naših prvih treninga, našeg odrastanja, prvih prijateljstava, druženja, odlazaka na reprezentativne utakmice. Sve to radili smo od sveg srca, iz velikog entuzijazma i ljubavi prema svom gradu, prema Mejdanu i na kraju prema državi Bosni i Hercegovini, jer smo pronosili slavu širom Evrope i svijeta, popeći se na tron i slušajući himnu naše države. Svi zajedno uključimo se i podržimo Mejdan. Pozovi i doniraj. Vratimo hramu sporta stari sjaj.